Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Ovogodišnji 12. Međunarodni festival dokumentarnog filma Beldox, koji će biti održan od 8. do 15. maja u Beogradu u više bioskopskih dvorana, predstavit će više od 100 premijernih filmova iz celog sveta u 14 različitih selekcija. Festival Beldox je tokom minulih 11 godina postao najvoljeniji prolećni festival dokumentarnog filma koji okuplja najbolja ostvarenja savremene dokumentaristike. I ove godine Beldox će nastaviti da kvalitetnim i premijernim programom, izgrađujući i edukujući svoju publiku, nudi sem domaće i međunarodnu selekciju i brojne prateće programe. Pored domaćeg i takmičarskog programa, publika će moći da uživa i u muzičkim, biografskim i umetničkim dokumentarcima, izboru iz savremenog portugalskog dokumentarnog filma, kao i retrospektivama autora Kazua Hare i Gorana Devića. Od pre 3 godine Beldox organizuje i bogat program za filmske profesionalce iz cijele Evrope, sufinansiran sredstvima Evropske unije kroz program Kreativna Evropa pod program Medija. U smiraj sezone Srpsko narodno pozorište obradovaće u maju svoju vernu publiku. Prvih 100 gledalaca koji kupe karte za naznačene predstave dobit će ulaznicu za još jednu predstavu na repertoaru. Ukoliko budete kupili karte za predstavu Svetozar Juga Radivojevića, koja će biti izvedena 3. maja, dobit ćete gratis karte i za predstavu Ilustrovana enciklopedija nestajanja, reditelja Zoltana Puškaša, koju ćete moći da ispratite 10. maja. Predstava Na Drini ćuprija, reditelja Kokana Mladenovića, koja se igra 7. maja, kupit će vam ulaznice i za predstavu Čas anatomije, reditelja Andraša Urbana, koja će biti izvedena 20. maja. Sa kartama za prvo izabranu predstavu možete odmah preuzeti karte za drugu. Festival ukusa, kafe, čokolade i knjige održava se od 10. do 12. maja u Novom Sadu. Jedinstveni festival na našim prostorima okuplja oko 40 izlagača od velikih brendova kafa, čokolada i izdavačkih kuća do malih proizvođača nezavisnih knjižara iz Srbije i regiona. Tokom 3 festivalska dana posetioci mogu da degustiraju kafe, čokolade, kupe proizvode, pogledaju knjige, prisustvuju interesantnim predavanjima, o kafi i čokoladi, učestvuju u radionicama i na tribinama koje okupljaju goste iz Srbije i regiona. Internacionalni festival je predstavljen kroz 3 ulice u kojima su izloženi proizvodi Ulicu kafe, Ulicu čokolade i Ulicu knjige. Gledali ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.